Istorijski arheo u Pirotu u okviru svoje kulturno-prosvetne delatnosti organizuje projekciju ovog filma. Zakazana je za četvrtak, 21. september u 19. sati u galeriji Čedomir Krstić. Kraljevski top istorije srpske krune, veoma, kažu, vredan film i značajan, osvojio je prvu nagradu na Međunarodnom festivalu dokumentarnog filma u Velikoj Plani za oblast istorije. Taj festival se zove Zlatna buklija i preporučili su mi ga ljudi iz Niša, scenarista Dragan Marković i reditelj Velimir Stojanović. Odlučili smo se za ovaj film zato što je deo naših kulturno-prosvetnih delatnosti, između ostalog i to informisanje i obaveštavanje javnosti o važnim istorijskim događajima i važnim istorijskim ličnostima i obeležavanje evo ovakvih sličnih jubileja. A isto tako želimo da istaknemo i tu ulogu Istorijskog arhiva u Pirotu, da je čuvar tradicije našeg kraja, Pirota, ali i Srbije i srpskog naroda uopšte. Nacionalni značaj ove teme je veoma velik. Mislim da svi znamo ko je bio vožd Karađorđe, a kažu ovi ljudi koji organizuju film da film osvetljava taj deo srpske istorije koji nije mnogo poznat našoj javnosti i zato će biti interesantan i zanimljiv. Inače, film traje 45 minuta, to nije mnogo i ja evo i ovom prilikom, dakle javno, pozivam građane, mlade ljude, đake da se prošetaju te večeri i odgledaju ovaj film. I mislim da će to biti prava stvar i eto želim da najavim da će i u narednom periodu Istorijski arhiv se baviti između ostalog i ovakvim stvarima i upućivati javnost.